Prošlo je 3 dana od Isusove smrti kada su se pobožne žene uputile prema grobu. Kada su došle, nisu mogle vjerovati svojim očima. Kamen s groba je bio pomaknut. Vojnici koji su čuvali grob nisu bili pri svijesti. Odjednom se s neba pojavi anđeo Božji koji sjede na kamen. Anđeo reče: "Ne bojte se, Isus je živ." Žene poskoče od radosti i odmah potrčaše do grada javiti Isusovim učenicima tu vijest. Oni dođoše, sve ispričaše učenicima, ali oni ne povjerovaše da je Isus živ i da je uskrsnuo od mrtvih. Dvojica učenika išli su putem prema gradu. Dok su putovali, pridruži im se Isus. Oni ga nisu prepoznali, ali bilo im je ugodno s njim razgovarati i pozvali su ga u kuću na večeru. Tijekom večere oni shvate da je nepoznati suputnik bio Isus, jer ga prepoznaše po lomljenju kruha. No tada Isus nestade. Sljedeće se noći Isus ukazao učenicima te im je rekao da svima propovijedaju da je uskrsnuo i da je živ. Rekao je da nikuda ne idu iz Jeruzalema, nego da čekaju dar s neba koji će im poslati. Isus je s učenicima izašao iz grada da se pomole. Tada se otvorilo nebo i spustio se oblak na kojemu je Isus otišao u nebo Ocu. Svi su ga gledali u velikom čudu. Tada se s neba spuste 2 anđela koja im rekoše: Isus je uzet od vas na nebo i jednoga dana će se vratiti isto tako kako je otišao na oblacima.